Rukometašice Železničar Metal Cinkare su posle dvonedeljne pauze ponovo odigrale jedan prvenstveni superligaški meč kao gošće. Posle gostovanja u Zaječaru proteklog vikenda su bile u gostima kod drugog najboljeg srpskog tima u ovom trenutku, Jagodine. Jagodinke su očekivano rezultatski lako savladale Železničar sa 28-21. I pored poraza, Železničar je ostao na mestu koje garantuje opstanak u ligi, pošto je jedini konkurent za opstanak Čačak poražen u Beogradu od ekipe Crvene zvezde sa 34-25. Već sutra je pred Železničarom veliki izazov u derbiju začelja. Biće u Inđijskoj hali sportova odigrana ranije odložena utakmica 18. kola. Rivalke stižu iz Beograda. Radnički Jugopetrol ima 9 osvojenih bodova, samo 2 boda više od Inđinčanki. Pobeda domaćim rukometašicama bi gotovo sigurno garantovale opstanak u ligi i u narednoj sezoni. Meč počinje od 19 časova. O svom narednom protivniku trener Inđinčanki Zoran Barbulović govori sa dosta respekta. U suštini to je kompletna ekipa. Na svakoj poziciji imaju po 2 izuzetno dobre igrače. Recimo na golu je golman Živković koji je sada naš drugi golman reprezentacije, bila i na ovom zadnjem skupu, na ovim kvalifikacijama. Imaju tu bekovsku liniju Čović koja je također na spisku reprezentacije, oporavila se Grbić, srednji bek, izuzetno dobar igrač. Iz Zaječara je u ovom prelaznom roku došla i Hrvatica Nina Jukopila. Imaju tu još par svojih, da kažemo nešto mlađih igrača na bekovskim pozicijama, ali uglavnom sa 5-6 bekova to je sastav prvo sa te strane za respekt. Što se tiče naše ekipe, kakav je zdravstveni bit? Moram da kažem neizvestan, za nas nikako dobar. Evo imali smo taj problem i sa utakmicom u Jagodini gde smo morali neke igrače da poštedimo jer zaista nisu mogli tu, mislim prvo na Petru Vrdoljak i na Branu Jakšić koje su samo igrale odbranu. Tijana Predojević, Sandra Popović uopšte nisu bile su u sastavu, ali nisu bile u kombinaciji jer zaista povreda je takve prirode da nisu mogle da igraju. Desilo nam se usput da i Dragana Stanić, Svetlana Milić zarade povredu prsta. Međutim, mislim da ipak za ovu utakmicu koja je sada pred nama, da će možda i sve te igračice moći da nastupe, ako ne barem koliko toliko svako od njih moći da da neki udeo.